Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Uticaj retrogradnog Marsa u narednih 6 mjeseci. Astrolozi otkrivaju da nas do 26. marta 2023. godine očekuju oluje, ali i preporod. Mars, planeta rata i akcije, kreće retrogradno 30. oktobra ove godine i bit će u ovoj fazi sve do 12. januara 2023. dok će u znaku blizanca ostati do 26. marta naredne godine. Kako dugo boravi u znaku blizanaca, Mars kao planeta energije, motivacije i akcije, astrolozi otkrivaju da nam donosi nemir, oluje, nesporazume, ali koliko ruši, istom mjerom i rješava i obnavlja. Njegov uticaj će u narednim mjesecima biti snažan i postiče nas da se suočavamo sa svojim strahovima, blokadama, ograničenjima. Iako ovaj proces može biti izazvan, on nas zapravo oslobađa svega negativnog što se nakupilo u nama. To je neophodno kako bismo živjeli život i snova i svoju najvišu svrhu. Mars predstavlja naše strahove, ali i nivoe naše energije, našu sposobnost da preuzmemo akciju, našu mušku stranu, naš ego, mozak, naše strasti i seksualni nagon. Također ukazuje na liderske vještine i tvrdoglavost. Marsu je potrebno oko 2 godine da prođe kroz znak blizanaca, a tokom retrogradnog ciklusa uvlači nas u prošlost i zaziva nas da ponovno procijenimo one oblasti života na koje se odnosi ta energija planeta. Rijetko kada se događa da je Mars retrogradan, pa ćemo njegov uticaj u narednom periodu snažno osjetiti i doživjeti. Period retrogradnog Marsa povoljan je za da razmislite na šta trošite svoju energiju, da procijenite motivaciju i šta je to što vas pokreće, da se pomirite sa svojom muškom stranom, odnosno kvalitetima, osvijestite svoje strasti i ciljeve, preokrenete ego na zdravu ljubav prema sebi, obratite pažnju na svoje seksualno zdravlje. Retrogradni Mars u blizancima preklapa se sa retrogradnim Merkurom od 29. decembra do 18. januara naredne godine. Ovo će biti posebno sporo vrijeme, veoma jake retrogradne energije. Postiče nas da zavirimo unutar, u svoju dušu i da se preispitamo. On poprima i neke odluke retrogradnog Merkura, pa tako i retrogradni Mars u blizancima ukazuje na probleme sa tehnologijom, kašnjenja oko putovanja ili ugovora, teže se dogovaramo, nalazimo zajednički jezik. Pošto je Mars planeta akcije i energije, on ima tendenciju da usporava stvari. Blizanci su znak koji je povezan sa unutarnjim glasom, pa možemo lakše da izrazimo kako se osjećamo, iskreni smo prema sebi i spremni da se suočavamo sa stvarima koje se skrivaju u našem srcu. Snažna energija Marsa može da nas uzbuđuje, izazivajući te vatrene emocije, tako da bi to moglo biti nešto na što treba da vodimo računa. Ako primijetite da se osjećate dodatno razdražljivo, vratite se u svoj centar, pogledajte šta se krije ispod svega i poslušajte šta vam unutarnji glas pokušava da kaže. Retrogradni Mars može uzrokovati da kažemo prije nego što razmislimo, uradimo prije procjene, zato ne žurite. Budite posebno pažljivi sa donošenjem odluka, sve što ishitreno može imati posljedice. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.